Uvijek fali papir više. Ovako opisuju građani administrativni sistem u Federaciji Bosne i Hercegovine kada žele da izvade građevinsku dozvolu ili bilo koju drugu dokumentaciju. Ma problem, evo. Od šaltera do šaltera, onaj te pošalje tamo kada ja zabrio sam ovaj papir, onaj kada ja zabrio sam onaj. Ne isplatio, je isplatio, mislim, katastrofa. Uvijek fali papir više i plaćaju se papiri i tako. Administrativna ona javna služba, ona se mora uvijek nadograđivati i organizovati bolje i bolje. Neka malo prate u svijetu kako se rade, pa će kod nas bolje. Komplikovana administracija, bar kada je u pitanju izdavanje građevinske dozvole, uskoro će u Federaciji Bosni i Hercegovini postati prošlost, istakli su iz USAID-a. Radi se o procesu pomoću kojeg će se transformisati jedan vrlo komplikovan proces koji zahtjeva jako puno vremena i za građane koji traže te dozvole i za institucije koje te dozvole izdaju u jedan puno jednostavniji projekt. Gradonačelnici opština Centar Sarajevo i Tešanj nadaju se da će ovaj projekat unaprijediti razvoj i buduće investiranje u ove lokalne zajednice. Ne mora ni jedan investitor tražiti sastanak s načelnikom, da nema potrebe, da će jednostavno putem web portala ili na bilo koji način biti u prilici da popuni sve one zahtjeve, pošalje ih, da ih dobije elektronski potpisane. Smatram da će ovakav pristup razvoju uprave, dakle njena digitalizacija cijelog procesa, podići efikasnost općine Tešanj i svih općina u Bosni i Hercegovini, da će smanjiti, prevenirati korupciju, dakle, u Bosni i Hercegovini, naročito u ovom sektoru. Savjetnica za elektronske građevinske dozvole u oblasti građenja navela je da će elektronski sistem izdavanja ovih dozvola biti efikasniji i jednostavniji za građane. Ono što je svakako bio cilj jeste unaprijediti sam postupak ishodovanja dozvola. Ovdje se misli na sva tri rješenja: urbanistička saglasnost, odobrenje za građenje, odobrenje za upotrebu objekta, u smislu da procedure budu mnogo jednostavnije, efikasnije i transparentnije u odnosu na postojeće procedure. Posao koji lokalne vlasti moraju završiti jesu izmjene i dopune zakona o prostornom uređenju na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, za što su stvorene i pravne pretpostavke. A da li će brojna dokumentacija i odlasci od šaltera do šaltera biti prošlost kad želimo da gradimo, vidjet ćemo na primjeru opština Centar Sarajevo i Tešanj.